Odlagalište nuklearnog otpada Trgovska Gora jedna je od najlošijih i najnepovodnijih lokacija za Srpsku i BiH, što su pokazale istraživanja ekspertskog tima Savjeta ministara istaknuto iz Odjeljenja prirodno-matematičkih i tehničkih nauka. Navedeno je da ovo nije pitanje samo sadašnjih, nego i narednih 10 generacija, jer je za razlaganje ove vrste otpada potrebno i do 300 godina. Što znači, ukoliko se uredi ovo odlagalište sa mogućnošću možda sutra deponije ili prije odlagališta skladište, znači da smo osuđeni i taj prostor od nekoliko hiljada stanovnika do nekoliko desetina hiljada stanovnika treba da bude u stalnom hazardu narednih 300 godina. Ono što hoćemo da kažemo, da kod proučavanja dokumentacije od strane ekspertskog tima koji je formiran od Savjeta ministara, uočili smo da nije ova lokacija najbolje rješenje. Na Trgovskoj gori završeno je deminiranje terena, uskoro će biti izvršena i geološka istraživanja od strane Hrvatske. Jako nam je značajno da i mi sa naše strane dogovorimo se, odnosno struka kaže šta treba uraditi, ko je nadležan, ko šta treba uraditi, da imamo podloge s naše strane tako da bi eventualno, ako nam je dozvoli da prisustvujemo u njihovim istraživačkim radovima na zahvatu terena, da bismo imali naše podloge naše strane i da naši eksperti, naši stručnjaci kažu da li ono što su oni dobili slaže se s onim što je na našoj strani. Akademik Vitomir Popović smatra da je potrebno ispuniti veliki broj uslova da bi se moglo govoriti o odlagalištu na Trgovskoj gori. Hrvati nastavljaju sa gradnjom i bojim se da kad mi dođemo do pozicije da ozbiljno prihvatimo da radimo, ne mislim ja mi radimo svoj dio posla, bez obzira na to što kaže zvanična politika i vlast. Dakle, ali mi ne možemo ovdje ništa raditi bez zvanične vlasti. Znate, nama je potrebna saradnja Savjeta ministara, dakle, ono treba da predloži određene platforme, prije svega Savjetu ministara koje bi trebale, barem kako sam ja obavešten, biti usvojene konsenzusom, a onda nakon toga će predsjedništvo kao, dakle, organ koji se bavi spoljnom politikom biti u mogućnosti da kaže hoćemo li ovo riješiti političkim sredstvima između, ne znam ja, ministarstava spoljnih poslova jednog i drugog, hoćemo li to na nivou predsjedništva s jedne strane i predsjednika Hrvatske s druge strane, hoćemo li i na koji način hoćemo, znate. Ukoliko se političkim dogovorima ne uspije riješiti pitanje odlagališta, reagovaće ekspertski tim koji će pripremiti određene podatke pravnom timu koji će na osnovu praćenja zakona i struke otvoriti međunarodni spor.